Ovako, ovo je iftar drugu godinu za redom koju zajedno sa nama i Mostovima prijateljstva iz Zence organizira firma iz grada Čanakkale, firma Gestaš. Naravno, simboliku samu ima Čanakkale, Ahmići, Srebrenica, to su šehidska mjesta, mjesta gdje su naši šehidi, šehidi umeta Muhammed Aleyhisselatu Veselam dali svoje živote. S te strane, to prijateljstvo i ta simbolika i ta veza je još jača, više uvezanija. S druge strane, dakle, ovo je drugi iftar u Ahmićima, na otvorenom, evo, hvala dragom Allahu, i vrijeme nas je poslužilo. Na ovom iftaru će učestvovati, biti prisutni iftari zajedno sa našim džematlijama iz Ahmića, prosvjetni radnici naših osnovnih škola, direktori, naši vijećnici, predsjedavajući općinskih vijeća, profesori iz Elče Ibrahim Pašinje medrese. Svakako će to jedno, ti ljudi, naši braća iz drugih džemata i drugih branša, obogatiti svojim prisustvom ovaj večerašnji naš iftar i program. Ovako, u Ahmićima, evo, drugi Ramazan za redom se organiziraju iftari na otvorenom. Prošle godine na otvorenom je iftarlo 1180 ljudi. Sinoć je bio također jedan iftar u Ahmićima za 300 ljudi. Večeras u organizaciji, dakle, džemata Ahmić i Mostova prijateljstva sa donatorom firme Čanakkale Gestaš, ako Bog da, inšallah, iftarit će 250 ljudi. I drago Allahu hvala, pa smo se uvezali i stekli to prijateljstvo, i ako Bog da, inšallah, ove iftare ćemo držati tradicionalno koliko god budemo mogli. I ovi iftari će biti veza između, ako Bog da, sela Ahmići i grada Čanakkale.